Za prvu fazu radova na izgradnji Doma za stare u Novom Pazaru, Ministarstvo rada i socijalne politike izdvojilo je 40 miliona dinara. Druga faza radova otpočela je danas i ona će koštati još 80 miliona dinara. Po riječima državnog sekretara Zorana Martinovića, Ministarstvo za rad će uložiti novac i za opremanje ovog objekta. Mi ćemo naravno da obezbedimo i sredstva za nabavku opreme kako bi ovaj objekat tokom sljedeće godine bio i završen i opremljen i kako bi mogao u narednoj godini, negde sredinom godine, da možda počne da prima prve korisnike. Njegov kapacitet je 80 mesta, ukupna površina je oko 3200 kvadrata bruto. Ono što je također važno, pored te funkcije smeštajnih kapaciteta za najstarije građane ovog područja, jeste i da će praktično prema standardima koji su na snazi ovdje moći da se zaposli negde oko 30 do 35 novozaposlenih radnika. Reč je o jednom modernom objektu, odnosno mogu slobodno reći, ako ne najmoderniji, onda jedan od modernijih objekata kad je u pitanju gerontocentar i smeštaj starih osoba. Ovo je po svim evropskim standardima napravljeno i pravit će se, i ono što je za nas jako bitno da će imati novih radnih mesta, dakle 35 najmanje radnika će obsluživati buduće klijente koji će se tu naći. Celo ovo naselje se planira da se modernizuje, da se uradi na pravi način. Tačno preko puta ovog centra se nalazi naselje Erozija, gde je već u fazi prodaja placeva. Tu se planira i kompletno urbanističko rešenje tog dela naselja. U kasnijem periodu se tu planira i jedna stanica zdravstvena ili mini ambulanta. Biće verovatno i obdanište negde u blizini ovde. Ono što je za nas bitno da planiramo ovde parterno uređenje celog naselja, infrastrukturno uređenje naselja, i nadam se da negde već od marta sljedeće godine imamo kompletno naselje ili završeno ili pri kraju, i kao što smo malo pre čuli, dom bi trebao da počne, odnosno gerontocentar bi trebao da počne sljedeće godine u proleće sa radom. Realizacijom svih predviđenih projekata, kako je rekao gradonačelnik Milan Gutović, Erozija će dobiti sve potrebne sadržaje koje jedno naselje čini moderno.